إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا الله تعالى فهو المهتد فأولئك هم الخاسرون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد Mi smo u našem prošlom predavanju govorili o kratko nešto o biografiji imama Kurtobe, jel tako? I time smo završili. Danas ćemo spomenuti nešto vezano za samu tefsirsku nauku. Jer je tefsirska nauka jedna od najširih nauka u islamu i sve tri u stvari te nauke su široke, i tefsirska, i hadijska, i fikska. Ali je ona primarna, znači nauka, jer se tiče najbitnijih riječi, a to su riječi uzvišenog Allaha, odnosno prvog izvora Islama. Ne postoji bolji govor od govora uzvišenog Allaha za uđel. I budući da je njegov, tebarak je o tala, govor najbolji, sve što se tiče tog govora, u smislu pojašnjavanja njegovog značenja, i otklanjanja bilo kakvih nejasnoća tiče se, znači, najbolje nauke. Tiče se najbolje nauke. I nema, čovjek nema puta i načina da razumije tu riznicu koja se zove El Kur'anul Kerim. Nema puta i metoda da je razumije osim poznavajući tefsir. Osim ako poznaje, znači, značenje tih riječi. Kaže imam Taberi, Džerira Taberi, velikan ovoga ummeta, i, znači, možemo slobodno kazati glava kada je u pitanju tefsirska nauka iz učenjaka koji su došli u poznijim stoljećima, mjereći ali sa prvim generacijama, ashabima i tabinima i tabitabinima. On je pozniji učenjak, iako on umro relativno rano. On je umro 310. hidžreske godine. Kaže, čudim se čovjeku koji se može, kaže, naslađivati učenjem Kur'ana na zadnjego značenje. Čita Kur'an i osjeti nekakav rahatluk u tom čitanju. Ima li ljudi da ostaje rahatluk kada slušaju učenje Kur'ana, ne razumije ništa, ništa od značenja? Ima. Kako nema? Šta mislite onda kada bi shvatio i razumio? Zato Osman radi Allah djelanu govorio da naša srca shvate u Kur'an, kaže, ne bi ga se nikada zasitila. Da možeš shvatiti, znači, jer u Kur'anu, znači, to je izvor koji njegovi, znači, plodovi su nepresušni, odnosno taj izvor je nepresušan i njegovi su plodovi trajni i uvijek se čovjek, znači, može koristiti tako kuranskim značenjima i ovaj lepotama, znači, lepotama Kur'ana. I stoga je najbolji tefsir, kao što ćemo kasnije spomenuti, tefsir Kur'ana Kur'anu. Jer najbolje riječi tumače i tefsir je, znači, najbolje riječi. Naravno, tefsir kao nauka se je pojavila relativno rano. Ali nije u toj formi i dimenziji koju je poprimila u kasnijim stoljećima. Pa je poslanik sa osam tefsirio nešto od Kur'ana, ashabima, i to je prenešeno. Dosta su toga, ili većinu ashabi razumijevali, znači, zbog toga što su bili, znači, ovaj čistokrvni Arapi. Kur'an je objavljen na ovom jeziku, pa su ga shvatali i nisu, znači, imali potrebe da posebnim tumačenjima koja imamo mi. I zato mi kada čitamo ispravan prijevod Kur'ana, bolje možemo shvatiti njegovo značenje nego možda današnji Arapi na arapskom jeziku kada ga čitaju. Zato što je naš prijevod došao prijevod značenja, a nije Kur'an, nego prijevod značenja Kur'ana. A oni to nemaju, on čita Kur'an. Pa ako zna određenu riječ šta znači, znaće njeno tumačenje. Ako ne zna, to mu prolazi, on ne zna njeno značenje. A ti kada čitaš na tvojom jeziku, razumiješ, znači, jer je tebi prevedeno šta? Prevedeno značenje, smisao ti je, znači, preveden, pa ga lakše možeš razumjeti. A naravno, Kur'an ostaje ljepota kur'anska, i kuranski citati, ajeti, i ljepota i sklad u tom ajetu ostaju samo na arapskom jeziku.
To sa našim jezikom nema ništa. Je to nemoguće ga je, znači, prevesti ovaj, jeli, na način kako je on, kako on u originalu. Pa su ashabi ponekad ilazili na jasnoće, pa je poslanik, sa osam, ovaj, jeli, pojašnjavao je, znači, ta značenja. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, radijallahu anhu, kaže, nema ni jednog ajeta da ne znam gdje je objavljen i povodom čega je objavljen. I da znam nekoga da je učeniji od mene po pitanju Allahove knjige, kaže, ja bih mu otputovao, a da mu je moguće prići sa jahalicom. Ja bih uzjahao i otputovao, znači da poučim se, jeli, tome ajetu. I ovo je govorio Ibn Mas'ud u prisu desterci ashaba. I niko to nije porekao. Da znam da je neko učinio od mene, kaže, ja bi išao bi učiti nauku. Naravno, ovo je vrijedilo za ta prva vremena. Kada su ljudi morali putovati da stječu. Danas to nije takav slučaj. Danas čovjek ne mora putovati da stječe nauku. Dovoljno je da sjediš u svojoj kući, da imaš dobru konekciju na internetu i ti ćeš naučiti, ti ćeš postati za kratko vrijeme, znači, ovaj u društvu prepoznatljiv po svome ilumu, po svome znanju. Nemaš potrebe, znači, da putuješ to, sjediš pred ulemom i da slušaš, to je samo gubljenje vremena. Dok imaš internet, ti imaš sve. Pa to je vrijedilo za njih, to ne vrijedi naravno za nas nikako. Mi danas imamo WhatsApp, jel tako, pošalješ da i poruku, ovaj, na WhatsAppu mu napišeš poruku od 2,5 metra i ovaj, ako ti ne odgovori u roku sahat vremena, pošalješ mu 8 upitnika. Znači, ako je 6, znači, ti, na osnovu ti upitnika mjeriš koliko je šta. Pitalac, koliko je ljut. Tako, koliko se naljutio. Ako imaš 3 upitnika, kaže, ala bereke, još ima sabora. Ako imaš 6 upitnika, već se pripremaj, mogla bi doći druga, znači da ti kaže, boj se Allaha, zašto te Allah poučio, nećemo, ti ne, jel tako? Pa ti nemaš potrebe danas da putuješ, što ćeš ti dolaz na predavanje kod Aje? Kako potrebe? Kad možeš sjetiti sve to preko WhatsAppa i tako, Skype-a tamo rješavati, na taj način, i kako rješavamo i kako učimo i kako dolazimo, tako nam se i vidi. Tako nam se znači i vidi, takav nam je hali, tako nam je stanje. Kaže, da znam ikoga, da je učeniji od mene, ja bih putovao. Ja bih putovao. Pa je to, znači, je li tako, motiv čovjeku samom da izlazi, znači, da stječe nauku, jer ne možeš koliko god da bilo u tvom mjestu da ima učenjaka i da ima učeni ljudi, morat ćeš negdje odputovati da bi nešto naučio što nisi mogao naučiti u svom mjestu. I to je bila praksa selefa i to će ostalo, ne bih znao, do sudnjega dana. To će ostati do sudnjega dana da putovati čovjek mora, i, a to znači internet i ta, to su samo pomagala. To su samo pomagala. Braćo, preko interneta se uči znanje. Preko WhatsAppa nema znanja. Imate ljudi danas hoće da bude talib ilm sjedeći kod kuće. Ili kada te nazove na telefon, kaže, imam nekoliko pitanja. On je se napisao 15 pitanja. Imam, kaže, on neće doći u halku i slušati znanje i da se uči. Nego on sjedi i konta se da ima 15 pitanja, nazove daju, je tako. Pije Nescafe, pored njega, čaj, i on bi sad ispitivao, znači, kad nazoveš, imaš samo minutu da pitaš. Tvoja minuta. Zašto? Zato što tamo neko drugi čeka na liniji. Zao bio. A tako? Nisi ti sam na dunjaluku. Imaš minutu da postaviš najbitnije pitanje. I dobiješ odgovor, kažeš, ne može. Zabranjeno. Kažeš, Allah te nagradio. Nema preko telefona dokaza i argumenata i raspravljanja i mišljenja i hadis daif, hadis sahih, došlo, rekao Ibn Mulekam, rekao imame Neovi, toga nema. Na telefonu se kaže, ne smiješ, zabranjeno, salamu alaikum, Allah ti poželi. To je telefon. Zapelo ti, šta? I treba neko da ti, šta? Da ti otkači, samo da kreneš. E, to ti je telefon. A u protivnom, hoćeš argumente, dokaze jedne, druge, dođeš gdje? Tamo gdje se priča argumentima. Međutim, mi smo dosta toga izopačili, pa smo izopačili, znači, i ovu stvar. Jeste. Pa bi Ibn Mas'ud šta radio? Putovao. Ibn Mas'ud bi radijallahu anhu putovao. Kaže, Ebu Vajl, Šekrit ibn Salama, proučio Ibn Abbas suretul Bekara, pa je počeo tefsiriti. Tefsirio suretul Bekara. Pa je čovjek koji je bio prisutan tu, kaže, da osemijat et dejlemu, da eslemet. Kaže, kada bi dejlem, to veliko pleme, veliki učenjaci su bili, slušali ste et dejlemi, jel tako? Bilježi imame dejlemi u svome dijelu Musnadul Firdeus. Kaže, dejlem, to bi cijelo pleme, kaže, to bi cijelo pleme primilo islam da čuje kako ti tumačiš suru el-Bekara. To je bio Ibn Abbas. Ibn Abbas je govorio, kaže,
čovjek ga je uvrijedio, kaže, ti me, kaže, vrijeđaš, a pri meni, kaže, imaju tri svojstva. Kaže, prvo, kaže, proučim ponekad ajet iz Allahove knjige i znam, kaže, njegovo pravo značenje. I kaže, volio bi da svi ljudi znaju na zemlji ono što ja znam. Nisam nikome zavidan, volio bi da svako zna, da osjeti svako tu ljepotu, znači značenje toga ajeta koju ja osjetim. Drugo, kaže, kaže, ponekad, kaže, čujem da u jednom mjestu ima kadija koji sudi po haku, po pravdi. Kaže, pa mi drago, a kaže, nikad se neću sporiti pred njim. I treće, kaže, čujem ponekad da je u jednoj zemlji pala kiša i kaže, drago mi zbog muslimana i zbog ljudi općenito, a kaže, nemam u toj zemlji ni usjeva ni stoke. Hoće mu kazati, ja želim ljudima dobro, a ti nasrećeš šta? Nasrećeš na me. Pa je Ibn Abbas, znači, tefsirio na tako nadahnut način, kaže mu jedan čovjek da ovo čuju drugi ljudi, primili bi, odmah bi primali islam jedan po jedan kako čuju, znači, tefsir. I zato je Kur'an, jer je Kur'an došao, tako u mnogo slučajeva, došao je sažet. Treba ga pojasniti, treba ljudima, znači, objasniti njegovo pravo značenje, a to se ne može nego putem tefsirske nauke i tim povodom jeste nastala, znači, tefsirska nauka. Kaže Abdullah ibn Burde, prenoseći od jednog od ashaba, da je rekao, kada bih, kaže, otišao putovati 40 dana, da samo naučim tefsir jednog ajeta, kaže, uradio bi. 40 dana da putuje, a ashab je putovao na 9-40 dana, da ode, znači, na jedno mjesto, da se čuje tefsir ajeta, da se vrati nazad. I onda sebi čovjek neminovno mora postaviti pitanje, jesam li ja spreman da putujem 40 minuta autom da čujem jedno predavanje u kome ću čuti i ajeta, i hadisa, i govora islamskih učenjaka, i dosta toga što nisam znao. Ili u najmanju ruku podsjetit ću se mnogo toga. Hajmo kazati da čovjek dođe na predavanje i zna sve što da priča. On to sebi negdje tamo pribilježio na svoje memoriji, on to sve zna. Posjetiš se. Ima naši podsjeta. To ti je dovoljno. A nemoguće je da dođe čovjek na predavanje i da zna, znači, sve ono što neko govori. Kaže Imam Sujuti, kaže, islamski učenjaci su složni da je tefsir od furudul kifajat. Da je tefsir, znači, od nauka koje su kolektivnog karaktera, znači, kada obavi tu zadaću dovoljan broj ljudi, spada obaveza sa ostalim. Spada obaveza, znači, sa ostalim. I da je to, kaže, najbolja od tri nauke. Misli na tefsir i hadis i fik. Da je tefsir, znači, definitivno najbolja nauka. Kaže Imam Al-Asbahani, najbolja, kaže, nauka koju se ljudi poučavaju jeste tefsir Kur'ana časnog. Pa što znači nauke? Odnosno, to je nauka, znači, koju se islamski učenjaci, znači, kroz stoljeća posvećivali veliku pažnju. Kaže Mudžahid, najdraži robovi Allahu su oni koji najbolje poznaju ono što je objavio. Najdraži robovi. I zato je Imam Mudžahid je posebno, znači, posebno je pažnju posvećivao tefsiru. Svakako i hadisu, imam Mudžahid je, znači, imam ummeta, i u hadisu njegov, znači, njegovi lanci prenoslaca koji su došli, on je imao 90 učenjaka od ashaba koji su bili njegovi učitelji. Pa od najispravnijih lanaca prenosilaca jeste lanac koji se prenosi preko Mudžahida, koga prenosi Zuhri, Muhammed Ušabe Zuhri, od Mudžahida, od Ebu Hureyre. Kao lanac koga prenosi Ebu Zinad, od Al-Arađa, od Ebu Hureyre. Kao lanac prenoslaca koji je došao od Nafi, od Ibn Omara, od Malika, od Nafi, od Ibn Omara. I tako dalje. Pa je on bio i hadijski, i tefsirski, i fikski stručnjak svakako. Sve to, znači, spojio Imam Mudžahid, rahimahullahu ta'ala. Kaže, najdraži robovi Allah su oni koji najbolje poznaju ono što je objavio uzvišeni, znači, stvoritelj. Kaže Hasan al-Basri, Allah nije, kaže, objavio nijedan ajet, a da ne traži od ljudi
i da ne voli da ljudi poznaju, znači zbog čega je objavljen, zbog čega je objavljen taj ajet. I znači njegovo i njegovo značenje. Da znaju ljudi, znači da znaju, jer time se štiti Kur'an od izvitoperenih tumačenja, pogrešnih shvatanja, i štiti se prvenstveno od onih koji su zlonamjernici, koji namjerno nasrću na Kur'an. Danas imamo među ljudima oni koji se pripisuju muslimanima, i je li tako, polomiše se dokazivajući svoj islam time što nasrću na Kur'an i kažu kako je Kur'an iskriven i kako nije potpun, ili kako je Kur'an doživio razno razne, znači pretrpio izmjene od strane ashaba i tako dalje. Može li čovjek koji tako razmišlja, on nije spreman ni da primi islam. Ako tako razmišlja, on nije nikako ni potencijalni kandidat za islam. A kamo li da bude musliman? I takvi danas ljudi, rafidije, oni preuzimaju muslimanski svijet. Preuzeli su Jemen, preuzeli su Libiju, Libanon, preuzeli su Irak, znači zemlju po zemlju, Siriju svakako drže, i zemlju, znači po zemlju, uzimaju iz ruku muslimana, naravno sve u suradnji sa, jel tako, tim silama zapadnim, koji pod izgovorom nekakve borbe protiv terorizma žele da u stvari sunijski dio, znači prepuste šitima. Da pokvare kao što su pokvarili, znači da nas pokvare kao što su sami sebe pokvarili svoje ubjeđenje. To je cilj. I zato znajte, kad god čujete prijetnju Irana prema nekome tamo, znajte da su potpisali sa njim novi sporazum i ugovor. O bratskoj ljubavi. Ali ti se predstavlja, znači, jel ta tukija koja je kod njih, ona vrijedi samo po pitanju ehlu sunneta ol džemata. Oni tu tukiju ne pokazuju ni prema kome drugom, nego prema nama. Prema sunije. A za druge ta tukija ne vrijedi. I preuzimajući, znači, te zemlje, musliman gdje ta zemlja preuzme, gledaj sebi, živi bio i pakuj se, idi, živi u Izrael, to ti je bolje. Lagodnije ćeš se osjećati, manju ćeš torturu imati nego što imaš. To pokazuje. Ulazite, znači, i pod izgovorom borbe ubijate našu braću, znači, sve od ono što je u Bešici pa do najstarijeg. Da se ga ostavio dva dana, sam bi umro od sebe. Ništa ne ostavi. Zločini, znači, kakvi nisu zapamćeni, koji se čini. Jer od nje od najveće njihove, najvećih ibade, tako od nje, i najbolje djelo jeste da makneš suniju. Ja pravneš na njega zid, da ga utužiš negdje u vodi, na bilo koji način. Jer halal mu je i krv, i život, samo je halal. A prije toga ubio ono što je veće od toga. Ubio si vjeru njihovu. Jer kažeš da je Kur'an iskriven, ne priznaješ sunnet, vrijeđaš ulemu, Ebu Hanifu, Marka, Mam Šafija, Ahmeda, svi ju vrijeđaš, Ibnu Tajmiju, da šegul islama, Ibnu Tajmiju, da ne pričam. Znači, šegul islama, Ibnu Tajmiju je za njih, jer on im je kosti izvadio. Šegul islama, Ibnu Tajmiju je da ništa u svome životu uradio nije. Osim toga što je napisao knjigu, Minhaj es sunne en nebevije, on zaslužio da zove šehul islamu ljudi. Nije ostavio, znači, ni jednu sitnicu, a da je nije, znači, minirao po pitanju šizma i po pitanju rafidije. Ono vam je kao kada dođete u napuštenu kuću, staru kuću, blata, daske, i stavite u nju tonu eksploziva. Koliko treba eksploziva da se kuća sruši jedno tako? Kilogram. Ne bojite se ništa, neće ovdje. Ako vas budu pitali, odakle ste to čuli, recite, čuli smo to od ravnogorskog četničkog pokreta. Oni to znaju, oni imaju informacije, oni kažu ovdje u Bosni će biti rata, ništa se može reći mirnim putevima, krv će se liti, mora biti agresivan, mora ovo. Kažete, čuli smo ovdje i dobit ćete odgovor, tačno, informacija ispravna, idi svojim putem, slobodan si. Položio se na ispitu.
Ibn Šejhul Islam Ibn Tejmije uvukao tu i minirao sve što se minirati moglo. I što ostavio. I zato da je dozvoljeno kazati kad počnemo ders ili druženja, neka je salavat i selam na poslanika, znači sve mi neka je na mir na Ibn Tejmiju, kazali bi. Ali bi bilo novo tada. To nije niko do Leme govorio, pa ne možemo, ni mi nemamo pravo. A imali pravo da kažemo koliko je uložio u odbrani kitaba i u sunneta poslanika sa osreme od napasnika iz naših redova. Iz naših redova pod, ne znam kakvim navodnim znacima. I sve dok se, znači, ovaj, bude takvim otvaralo, znači, vrata, neće, znači, nikada biti, kod, u ehlu sunnetu neće nikada biti mira. Jer oni kada dođu na dženazu ko suni, oni ga proklanju. Stoji u njihovim knjigama. Kažu, Allahume imla kabrehu naren, o džaufehu naren, o selita alejhi al hajatu al akarib. Kažu, Allahu dragi, ispuni ga vatrom. I ispuni mu kabur vatrom i pošali na njega, kaže, zmije i škorpije. Da ga muče u kaburu. To je dova, kad on dovi, kad ti, ako te kaže žena. To stoji u njihovim knjigama, ne, nismo mi to izmislili ništa. To se on napisalo u svojim knjigama. Jer nije pouka u tome kada dođe neko od ovih naših domaći, jel tako, ovaj, šija. I kaže, Kur'an je ispravan. Ma ne zanima mene šta ti pričaš da Kur'an je ispravan. Jesi ispravan to što ti pričaš ja i ti smo pero. Dva pera. Staviš na magu i ko pero. Nikakve težine nema. Pouka u tome šta je govorio el hur el amili vaš i el kulejni i šta je govorio ni'metullah el džezairi i drugi vaši učenjaci, prvi i kasni. Kao što je kod nas pouka šta je rekao imam Ebu Hanife i Malik i Šafija i šta je rekao šehol stavljeno te ime, to je pouka, a ne ono što ja i ti pričam. Pa to vi govorite. I zato je dužnost ovdje u ovoj napaćenoj jednoj Bosni, prvenstveno dužnost naše institucije islamske zajednice, od sabora pa do mutavelije, da zaustave šiitsko djelovanje u Bosni i Hercegovini. Jer ovo nije dobar pokazatelj. Nikako. To ako se ne zaustavi, dovodimo u pitanje, znači naše, ne dovodi se više u pitanje da neko shvati, to je nekakav mezheb fikski koji se u nečemu razlikuje. Mi se u svemu razlikujemo sve. U svemu. I onda se pokušava kazati ovako. Kažu, mi imamo u Bosni, jeste do duše, tačno, jeste. Imamo to šiitsko djelovanje, nije dobro. Ali imamo i vehabijsko. Da ćemo sa vehabijama? Kako ćemo mi sa vehabijama na kraju? U redu. Ja te pitam. Kaži mi to takozvano nekako vehabijsko učenje, ne znam šta je to, ali mogu nazivati na šta ciljaš. Reci mi, u čemu se razlikuje i gdje je sporno to učenje unutar okvira učenja ehlu sunneta od džemata? Bojno. Reci. Ostavi sad fiksko razilaženje Ebu Hanife, Malik, Šafija, mezhebi su široki, to je sve naša bašta, ovaj, procvjetala i sve je hajdi bereket. Nego reci mi, u čemu se kosi to učenje kome je prigovarjeno kako je vehabijsko učenje sa ehlu sunnetom? Uvijek ćeš naći, ako nema u jednom mezhebu, ima u drugom. A svi naši mezhebi su pod kapom šarijeta, pa to ima jače i slabije mišljenje, pa ti kažeš da sam ja pogriješio, nije problematično u fiku. To je pitanje vaganja, to nije sporno. Ni u čemu. A pitam te drugo pitanje, reci mi, šiitsko učenje, u čemu se slažu sa nam? Ni u čemu. Osim po pitanju ljubavi prema Ehlul Bejt, načelnoj ljubavi samo. Jer mi volimo Aliju, volimo Fatimu, volimo Nabasa, volimo Ehlul Bejt, definitivno siju. Međutim, imaju svoj stepen. Pa koliko god voljeli Aliju, nije bolji od Ebu Bekra. Nije od Omara. Pa nije od Osmana. Ali ga volimo i preziremo, ne možemo vidjeti očima svakoga ko mrzi Aliju. I ko nam mrzi Aliju, kao da mrzi ovaj dunjalu cijelu. Pa je bitno, znači, zaustaviti njihovo perfidno djelovanje, jer iza njih stoji država. Država. Jaka država koja podstiče ih, znači, i gura njihove projekte, ulažu u njih, svugdje, gdje god se mogu pojaviti. Ti ako imaš pare da pomogneš, donesi pare i okreni se nazad
za dva dana imaš kartu povratnu, avion, idi. Meni ne baš ovdje, mi znamo kako parama raspolagati, mi imamo umove, kako će raspolagati parama, a ne treba nam vaš ni koleđ, ni vaša škola, ni vaša institucija, ni Ibn Sina, ni ovaj, ni onaj, ni islamski centar, ništa nam to ne treba od vas. Mi znamo šta je naša vjera. Ovdje je došao sunijski islam i ovdje će ostati sunije. Biznila ide. I zato treba, znači, institucija treba poduzeti ozbiljne korake po pitanju zaustavljanja tog zla, u protivnom, bit će belaja veliki. Jer oni se nigdje pojavili nisu, a da nisu napravili belaj u vjeri. I ne treba čovjek kazati, a dobro, stara mu majka, pa nemojte nam razbijati saf. Ne. Razbijanje safa je kad oni uđu u saf. To je razbijanje safa. A kad oni iziju u saf, tad je saf selametom. Jer ja mogu stati pod moga brata Malikije i Hanefije i Šafije i Zahirije na kraju. Nikakvih problema nema, to je moj brat. Krv bi svoju i život dao za njega. To je moj brat. I bit ću pitan pred Allahom za to bratstvo. Ali stati pored nekoga ko kaže da je naša majka nemoral, da su ashabi otpali od vjere, ko nasjeće na Kur'an, nasjeće na sunnet. Vješaju suni, ubijaju sve što je sunijsko, uništavaju. Spojiti, šejh Kardavi je pokušao da približi sunije i šije. Potrošio je na to godina i godina. Allah zna ako možda nije. Dobar dio svoga života je potrošio, da ne bi se čovjek ulazio, da ne bi pričao precizno o tom vremenu. I na kraju rekao, ljudi, nema približavanja. Nema nikakvo približavanje. Sigurno da bilo preče da je šejh Kardavi postupio kako ulema ranija govori. Tu je jasno, tu je crta jasna i tu nema nikakvog približavanja, tu nema zbližavanja. Jer zbližavanje sa njima je u stvari zbližavanje, kako kaže on, šejh Kardavi kaže, zbližavanje, približavanje ehlu sunneta njima, a oni tebi neće nikako, ni korak. Ako hoćeš prići ahlinu sehlu, to je zbližavanje. A da ja tebi prižem jedan korak, da te ostavim tvoju majku na miru, Ajšu radijalo, ili ashabi, ili bilo što drugo, toga nema ništa. I ako to uradim, ostavit ću to tukio. Pa je približavati jedne drugima, ne kažem približiti spojiti lava i srnu. Možda lav ponekada je sit. Ne da mu se. Zahmet mu to nekako da on sad priđe, da on ju tamo, čeka lavicu da ono to odradi, pa će on doći na gotovo. Nego to je spajanje, znači benzina i vatre. To se dvoje spojiti ne može nikako. A oni ovdje rade perfidno, djeluju na način da uzimaju naš um, dolaze 50-100 stipendija za najbolji. Samo odlikaš prosjek 5.00, desetke čiste, bujno. Uzme ti pavlaku. Srž ti uzme. Ne zanima njega mujo koji nikad zadaće napisao nije. Nego srž ti uzme i finansira ga i u srednjoj, i na fakultetu, i nakon toga kaže maturska ekskurzija Iran. I tamo ga dočeka, nov mobitel, nov iPad, nov laptop, i još ti da ček da ga razmi tamo negdje u buticima, da ga možeš, jel tako, potrošiti. I vratiš ovdje i kažeš mu, slušaj, evo šta su šije. Kaže, diži mi sučiju, zakloću te. Ti ćeš meni govoriti ko su oni? Zašto? Zato što bošnju možeš kupiti, ali tako bošnju najlakše kupiti. A dobročinstvo lomi ljudska srca. Ja shvatam i razumijem ljude. A naša BH politika je dovela do toga da bi čovjek za jel tako, još malo će nam ljudi početi spavati pored kanti za smeće, čekajući imali šta za doručak. I onda dođu, dovedu studente u situaciji da moraju, da su prinuđeni, a dobročinstvo lomi sve prepreke u srcu i nakon toga čovjek pobjedi. Imaš onda domaćeg, je tako, domaći virus koga ne možeš liječiti ničim. Pa je nasrtanje na primarne izvore islama ovaj zločin koji se ne smije dopustiti i koji se mora zaustaviti. A kao što kazasmo, institucija islamske zajednice, pošto ona znači, posebnu težinima u tom pogledu, i definitivno da je njena riječ tu najteža, mora poduzeti hitne korake u zaustavljanju, znači rada ovih misionara, protivnom, ne piše se dobro našem islamu, molim Allah azza da nas sačuva zla i nedaće. Dobro, mi nismo ne pričamo mi o
šija. Pričamo o Rafidijama, pričamo o tefsiru, tako. Kaže Šabi, imam je Šabi, da je rekao Mesruk. Mesruk ibnul Eđda je veliki mufesir iz generacije Tabina. Slušao da Ajša radijallahu ta'ala i od drugih ashaba. Kaže, ili jedne prilike došao je u Basru. On je bio u Kufi. Došao u Basru da čuje tefsir jednog ajeta koga nije znao. Pa mu je rečeno, taj čovjek koji zna taj tefsir, on je, kaže, otputao za Šam. Pa je samo uzeo jahalicu, okrenuo se prema Šamu. Samo se okrene i prema Šamu. Hiljada kilometara kroz pustinju, hodajući, ne zna šta te čeka. Jel će, negdje hoćeš biti žrtva, hoćeš biti ručak lavovima, jel ćeš biti večera hijenama, ne znaš šta te čeka, jel ćeš umrijeti bez od žeđi i tako dalje, ne znaš, pustinja je takva. Gora od mora. Pa su putovali, znači da sazna samo tefsir jednog ajeta iz Allahove knjige. Kaže Ikrime, a kada je spomenuta ajet u kojem uzvišenje Allah kaže وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُحَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكُهُ الْمَوْتُ فَكَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ. Ko izađe iz svoje kuće kao muhađir na Allahovom putu i njegovom poslaniku, sal sam kao muhađir, znači bježi svojom vjerom, kaže pa ga na tom putu zatekne smrt, Allah će ga nagraditi. Njegova nagrada je kod Allaha. Kaže, Ikreme, kaže, tražio sam ime ovoga čovjeka zbog koga je objavljena ajta. Doći mu suren Nisa kad budemo govoriti. Ako nas uzvišeni Allah poživi, do tada govorit ćemo o ome ajetu, kako je objavljen i zbog čega. Kaže, 14 godina sam, kaže, tražio ime ovoga čovjeka. A dobro, šta, kakve veze ima ime tog čovjeka? Zvao se on Muhammed, zvao se on Jusuf, zvao, kakve veze ima? Bitno je, šta je značenje ajeta? Nego želi da zna, znači čak i tu sitnicu i taj detalj koju ne mijenja ništa šta u samom propisu. Kogod da bio, ajet je jedan, odnosi se znači na sve ljude. Kogod iziđe na Allahovom putu u hidžru, ovaj bježajic sa svojom vjerom, on će imati tu nagradu. Pa sam, kaže, tražio njegovo ime, kaže Damra ibn Ajs, on se zove Damra ibn Ajs, jeli, ili Ajs ibn Damra, shodno razilaženju Huzai, shodno razilaženju među islamskim učenjacima, oko samog imena, ali doćemo, znači, do toga, ovaj, kada budemo govorili kako on izlazio i kako je vrstu on prisege dao, ovaj, izlazeći, znači, iz Mekije, rahimehullahu ta'ala. Kaže, Ibn Abbas, 2 godine sam ostao čekajući da pitam Omera po jednom ajetu. Pogledajte, braću, edeba u stjecanju nauke. 2 godine čekam pogodnu priliku da upitam Omera. Ja, Ibn Abbas, ti u Medini, Omer u Medini. Radijallahu anhuma. Medina je tada bila, znači, kao onaj sad prostor Harema. Ako prošire sad malo džamiju i sve to što planiraju širiti, to nekako istorijsko proširenje veliko, bit će veća puno to proširenje sam Harem, sam džamija sa Haremom, nego što je bila tadašnja Medina. Da si hodao i oči zatvorio, naletio bi na Omara u 2 godine da ga upitaš. Što čekaš toliko? To je edeb i etika Ibn Abbasa u stjecanju nauke. Kaže da ga upitamo o ajetu kome uzvišeni Allah kaže in te tuba u suri Tahrim, in te tuba ila Allahi fe kad sagat kulubukuma. Ako se vas dvije pokajete, fe kad sagat, sagat je kada srce malo skrene u stranu. Nije znači na pravom putu, nego je malo skrenulo. Pa je značenje ajeta, ako se vas dvije pokajete, pa vi ste učinili nešto zbog tega se, čega se trebate pokajete na kraju krajeva. Kaže, ko su te dvije žene? In te tuba, vas dvije ako se pokajete. Koje su to dvije? Kaže, Omer, sti čudan Ibn Abbas. Zar ti to ne znaš? Kaže, Hafsa i Ajša. Čerka moja, čerka je Bubeka. Je li tako? Ovo je tefsir, je li tako, koji odgovara tako, ovim kojima smo pričali. On to jedva čeka. Jer on iz Buhari, iz Muslima, uzme ono što im odgovara. Kaže, čudno je to pitanje, kaže Ibn Abbas. Kaže, to su Hafsa i Ajša.
Pa je bilo među njima jedan dogovor po pitanju, da li je po pitanju robinje poslanika, salasaleme, da neće više prilaziti, da je po pitanju da je jeo med i slično tome, doćemo do toga u sure Tahrima, ako nas Allah poživi. Uglavnom, kaže, to su kaže, njih dvije. Pa je čekao, znači, dugo vremena da bi ga upitao, radijallahu ta'ala, anu. Kaže, i ja si bin Muavija, radijallahu ta'ala, anhu, kaže, primjer onoga koji uči Kur'an, ili primjer onih koji uče Kur'an, a ne znaju njegov tefsir, kažu kao primjer ljudi koji se našli u jednom zatvorenom prostoru, došao jahač, poštar od vladara i donio im pismo. Noć, mrak, mrkli i ovaj donio pismo. Ne vidi. Kaba ti je? Vladar naredio, hoće glava ostati na ramenima, neće ostati glava ostati, trebaš doći, trebaš otići, trebaš uraditi, ne trebaš uraditi, ali tako? Ne znaju šta je rekao. Ja Allah. Kažu šta ćemo sad? A kaže primjer onoga koji uči Kur'an, a zna njegov tefsir je kao sada čovjeka koji dolazi im, kaže, sa bakljom. Kažu, pročitajte šta kaže vladar. Vladar kaže, slobodni ste. Idite svoj put. Ja. Znači, ne zna, ti čitaš, ali ne znaš šta uzvišeni Allah traži od tebe. Doduše, pročitaš ti prevod, ali ponekad je prevod nije jasan. Ne može u prevodu biti tefsir kompletan. Prevod mora biti, znači, prevod značenja najkraćim, znači, mogućim, je li tako, riječima da se dočara tebi, ali ti opet moraš vraćati se na što, na tefsir da bi spoznao, znači, pravo značenje onoga što se, ili traži, onoga što se traži od tebe. To bi bilo nešto ukratko o vrijednosti, znači, tefsira. Mi smo došli do, počet ćemo odmah sa surom El-Fatiha, ali možda nećemo ovoga puta. Nećemo, znači, praviti nekakve duge uvode, jer ima, samo ćemo nešto kratko, znači, spomenuti u vezi samog tefsira, a kada bismo htjeli da govorimo, uvod tefsirsku nauku je, braću, nauka posebna. Da znaš kako da koristiš tefsir. To je nauka posebna. Da razlikuješ, znači, ajete, ne znam, da li su medinski, da li su mekanski, zbog čega su objavljeni, kako pristupati, kako ih tumačiti, tefsir. Sve to nauka uzela nam puno vremena. Mi ćemo govoriti samo, znači, kratko ćemo nešto spomenuti o samoj nauci tefsira, kako tefsiriti. I o dva najbitnija tefsira ćemo nešto progovoriti. Pošto smo govorili o tefsiru imama Kurtubija. A nakon toga ćemo odmah, znači, krenuti sa značenjem, znači, da ne ostajemo puno tom nekakvom uvodniku, da, iako bi to bilo definitivno korisno, međutim, to je nauka, kažem, sama po sebi i zapravo nekako bi, znači, malo i zamorna, našto za one koji nisu, znači, upućeni u samu tefsirsku nauku. Kur'an je, znači, najbolje da se tefsiri Kur'an, da tefsiri Kur'an, odnosno Allahove riječi da se tefsire, znači, drugim Allahovim riječima i drugim, znači, i drugim ajetima. Pa je to najbolji, najprimjerniji, znači, tumačenje Kur'ana, potom sunnetom poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, potom riječima selefa, prvenstveno ashaba, tabina i tabi tabina. Na ovakvom, znači, pomere redoslijedu kako su došli, je i težina njihovih, jeli, tefsira. Kaže šejhul islam Ibn Tejmije, on ima djelo koje se zove Mukaddimetun fi usuli at-tafsir. Uvod u tefsirsku nauku. Ili uvod u osnove tefsira, možemo tako kazati. Kaže na 93. strani, a šejh Ibn Tejmije je dao komentar na to djelo. Kaže da je Kur'an najbolje tefsir sa Kur'anom, jer ponekad je na jednom mjestu došlo nešto sažeto, a na drugom šta? Podrobno pojašnjeno. Kakva priča spomenuta, sažeto, nakon toga podrobno pojašnjena. Ili nešto je došlo, rečeno onako globalno, bez pojašnjenja, a na drugom se mjestu kaže na šta se to odnosi. To je najpreći i najbolje, znači, tumačenje Kur'ana, ako postoji, znači, je li takvo, je li, tumačenje. Kao što uzvišeni Allah kaže, وَالَّذِينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا إِمَانَهُمْ بِظُلْمٍ أُولَٰئِكَ لَهُمُ الْأَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. Oni koji budu vjerovali, a ne budu svoj iman proželi zulmom. Naravno, zulm je širok pojam. Zulm može biti od
širka, pa može biti do zulma nekome prema Allahovi robu i njegovi stvorenja, ili prema samom sebi, tako dalje. Pa zulm ima svoje deređe. Na šta se odnosi zulm? Znači, ako se učinio djetetu svome zulm nekada, nisi ti od ovih kojima se obećaju nagradu. Pa je to ashabima teško palo. Kažu Allah posjeća, a ko od nas ne čini zulm nepravdu? Pa je rekao poslanik, sa osvrame, zar niste kad bi čuli riječi Lukman, ali i selam, kada je rekao svome sinu, ja bunejje, la tušrik billah, inna širke, la zulmun azim, kaže, o sinčiću moj, nemoj Allahu nikoga pripisivati, zaista je širk najveći zulm. Pa se na širku, a je to misli znači na zulm. Odnosno, na zulmom se misli na širk, znači to uže značenje i najveća znači vid i oblik. Jel? Pa je jedan, na jednom mjestu je pojašnjeno, znači šta se mislilo, jeli, dotičnim ajetom. Ponekad je to tumačenje jasno, a ponekad je ičtihad. Pa kažeš ovaj ajet tumači ovaj, drugi kažu ne tumačio, pa je, može biti to tumačenje znači jasno ili može biti nejasno, pa onda moramo se vraćati na druge argumente da podupremo jedno od, šta, od dva tumačenja. Dalje, tumačenje Kur'ana riječima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je nakon toga definitivno, jer ne postoji čovjek, znači da je na zemlji boravio i da je, znači, ikada o Allahu govorio i da je veće znanje o njemu imao, o našem gospodaru zađel i onome što želi i kako do njegovog zadovoljstva doći od našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa je on tefsirio, znači, određene, znači, ajete ashabima, pa su oni to, znači, prenosili dalje, kao što je došao, jeli, Adi ibn Hatim, kada je uzvišeni Allah objavio, jeli, ajet u kome kaže وَكُلُوا وَشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْحَيْتُ الْأَبْيَدُ مِنَ الْحَيْتِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ تِمُ سِيَامَ إِلَى اللَّيْلِ. I jedite i pijte dok ne budete mogli razlikovati crno od bijele niti. Pa je došao i uzeo, stavio sebi crni končić i bijeli podjastuk. I malo gleda. Pa je došao Allahom poslaniku, kaže Allahom poslaniče, sallallahu ala resulim, kaže, nisam ništa primijetio, razliku. Pa mu kaže, nije to. Crna nit je u stvari tama, a bijela nit je svjetlost. Znači, dok ne budeš mogao razlikovati tamu noći od svjetlosti dana, jedi i pi. Dok pođeš nazirati svjetlost, prekidaš. Pa mu je, znači, pojasnio šta se misli, znači, spomenutim ajetom, a vidimo šta da je. Znači da sahabi nisu, znači svi odmah mogli razumjeti sad šta se time cilja. Pa ako su oni bili potrebni tefsira, onda definitivno znači potrebni su i oni koji dolaze jeli, nakon njih. Pa ako se potvrdi nešto, znači sunnetom poslanika, sa osvijem određeni tefsir, to je završeno. Nema tu više nikakvih mišljenja. Čiji god tefsir je došao nakon riječi poslanika, sa osvijem, koje su vjerodostojno prenešene, to je završeno. Jer ne mogu, znači, ničije riječi doći. Ako su iste, osnova je hadis, a ako su suprotne, ne mogu biti prihvaćene, uz, znači, obavezu poštivanja ičtihada islamskih učenjaka. Uz obavezu, znači, poštivanja, jer oni su htjeli dobro i htjeli su hak. A ako je neka od njih, znači, kazao suprotno tome, to je zato što nije argument, znači, došao do njega. Dalje, tefsir, treći stepen je tefsir riječima ashaba. Jer, naravno, jasno je, logično. Ashabi su uzmali, znači, tefsir od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, bile su vrijeme objavljivanja, znači, Kur'ana, prisutvali objavama, jel tako, na tim mjestima gdje je objavljan Kur'an, slušali direktno da poslanik došao mi je Džibril objavio mi tako i tako, pa im prouči ajet, slično o tome, pa je, ili desi se događaj nekakav, pa bude popraćen surom, posebnom u tome i slično. I slično tim situacijama. I zato što su ashabi, znači, bili, najbolje su razumijevali, znači, Allahove riječi, najučeniji su bili, najbližniji po pitanju nauke, najdelji od bilo kakvog izvještačenog tumačenja i slično tome. Pa je, znači, njihov tefsir, bez sumnje, najpreći. I ne postoji, znači, pod nebeskim svodom niko da je bolje poznavao, znači, i zato kad imamo u tefsiru nekoliko mišljenja kod ashaba, imamo mišljenje od ashaba, nećemo mi, znači, izlaziti van šta tih mišljenja.
ako su se, znači, ashabi razišli u tefsiru, onda definitivno da je, znači, kod nekog od njih šta najispravnije tumačenje. Mogu se ljudi nakon njih razići, ali da kažem, ne, ne, to sve ashabi što su protumačili, to u kraju. A mi ćemo to fino protumačiti kako doliči. Nema toga ništa. Nego to što doliči, to treba u kraju. A riječ je ashaba staviti ispred i od njih, znači, uzimati, znači, tefsir ridvanullahi ta'ala alejhim ecmaîn. Međutim, ako se ashabi raziđu, onda je stvar prepuštena mučtehidima. Mučtehidima da gledaju. Ima pravo tad da odabere, na primjer, tumačenje, imam Ebu Hanife, imam Šafija, inak od uleme, da odabere jedno tumačenje koje smatra, je tako, ako se različno. Ali ako su se složili na tefsir određenog ajeta, završeno. Tu je zid i, znači, to se ne može, oko toga se ne može raspravljati. Potom, tefsir tabiina. Tabiini dolaze nakon, uzimali su, znači, znanje od ashaba. Naravno, ovaj veliki broj tabiina je uzeo direktno od ashaba to znanje. Pa i tabiina, ako se slože na određenom tumačenju, to je to. Ako se raziđu, kod tabiina je, znači, drugačije, jer riječ tabiina nisu jake koliko riječ ashaba. Pa se, znači, može i to. Ja imam Ebu Hanife, ono tako kaže, ashabi, kaže, kada se raziđu, kaže, biramo između njihovi riječi. A kaže, kad se tabini raziđu, kaže, Boga mi kaže, gužva ćemo se sa njima. Pa i mi ulazimo tako, imamo i mi ramena, ne mi, nego ko? Evo onda neko izišao odavde i kaže, ja imam rame. Jeste muđahid, muđahid, ali imam rame. Ne, to je Ebu Hanife, ima rame za muđahida. Ti imaš rame za svoga brata, komšiju, koji ti. Pa se vas, dvojica, pa tako, pokazivajte, znači, snagu. Ali da pokazivaš snagu ti kada je u pitanju, ulema to nikako. Iako je Ebu Hanife bio sam tabin. Po ispravnom mišljenju Ebu Hanife je tabin jedini od četiri mama, on je tabin rahimehullahu ta'ala wa radi anhu. Pa, znači, mišljenje, znači, tabina ima isto posebno mjesto, jer da to kažemo što su direktno uzvali, znači, znanje od ashaba poslanika, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Pa kada nemamo ništa kod ashaba, onda se vraćamo nemljenu tabinima, jer su oni najpriči, znači, da nakon toga uzimamo nešto, znači, od njih. Kaže Mujahid, kaže, učio sam cijeli Musaf pred Ibn Abbasom i zaustavljao sam ga kod svakog ajeta i pitao zbog čega je objavljen, kako je objavljen, sve sam ga ispitivao. O svemu sam ga ispitivao i zato neki učenjaci kažu, kad ti dođe od Mujahida tefsir, to je to. Seuri kaže kada ti dođe, Sufjane Seuri kaže kada dođe tefsir od Mujahida, i zato su se mnogi oslanjali na tefsir Mujahida kao Šafija, kao Imam Buharija i velikani, drugi učenjaci, smatrajući, znači, da je on uzeo direktno to od Ibn Abbasa, radijallahu ta'ala, anhu. Dobro. Ništa, spomenut ćemo, ovo naravno ukazuje nam na jednu bitu činjenicu, to je koliko je bitno vraćati se riječima selefa. Riječima prvih generacija. Znači, njihove riječi, njihovo razumijevanje, njihovo shvatanje islama je bilo, znači, najpotpunije i zato je jako bitno, znači, da se vraćaju ljudi njihovom shvatanju, njihovom razumijevanju. Ovo ćemo samo spomenuti kratko dva tefsira. Spomenuo se, znači, tefsir imama Kurtubije, nešto sam o njemu kratko kazali. A tefsir imama Ibn Džerira Taberija, koji je umro 310. hidžreske godine, je li tako? Koji zove Džamijul Bejan fi te'wili ajil Kur'an. Tako je nazvao svoj tefsir, koji je napisan, kaže za njega Ebu Hamed Isfraini, kaže, kada bi čovjek otišao u Kinu po ovaj tefsir, isplatilo bi se. Kina, znači, zavisno od Šam, Džezira, do Kine otići, vrati se nazad, tu avioni lete po 10 sati. Znači, da odeš da uzmeš sebi taj tefsir, da kaže, bilo bi zasluživao bi taj tefsir. Kaže Ibn Huzejme, koji je umro 311. hidžreske, znači godinu dana nakon imama Taber je umro, kaže, pročitao sam, kaže, ovaj tefsir od korice do korice. Danas je štampan, ima 15-16 tomova uveća štampama. Kaže, od korice do korice sam ga pročitao, kaže, nema pod nebeskim svodom niko učenio od Ibn Džerira tako. Kompletan tefsir, znači, braćo, to je ajet Allahov dokaz na zemlji, koji je po pitanju tefsira. Spomenut ćemo, znači, odlike neke tefsira ovoga.
Kaže Šehol Sami Ibn Taymije, kaže tefsiri koji su, kaže, ispred nas, kaže, najbolji od tih tefsira je, kaže, Taberijev tefsir. Zato, kaže, što spominje on riječi selefa lancima prenosilaca. A izbjegavao je da prenosi od onih koji su optuženi da su bili lažovi, od lažova i slično tome. Pa je, znači, njegov tefsir u tom pogledu posebna priča. Kaže, na drugom mjestu, to je jedan od najljepših i najkorisnijih tefsira koji postoje. Zašto? Zato što imam Taberi, kad prenosio svome Mudžerira Taberi, kad prenosio svome tefsiru, on prenosio da sahaba tabina i tabi tabina od te tri generacije. Tri generacije koje su pohvaljene hadisom. Da su najbolji muslimani. Najbolje, znači, generacije muslimana su oni. I od njih, znači, prenosi sa lancima prenosilaca. Sve sa lancima. Sve jedan rivajet je lancem prenosilaca. Što daje posebnu težinu, znači, tom tefsiru možeš ispitati, znači, ispravnost, jel tako, ispravnost tih, jel, predanja koja se navode, jel, u tefsirima. Međutim, ovaj tefsir ne koristi običan svijet. Može čitati, ali običan svijet ne može šta? Procijeniti šta je ispravno, šta je sahih, šta je daiv. Pa manje će mu koristiti, jer on će imati puno mišljenja. Međutim, imam Ibn Džerir Taberi odabire ono što on vidi ispravni. Pa spomene koji je to kazao. Opet lancima prenosilaca. Pa je za ulemu i za dalje, recimo za Ibn Kesira, taj tefsir je bio na osnovu. Na osnovu koje on dalje, znači, pojašnjava ljudima, je li Kur'an na dostupni jedan način kada su pitanju te obične, je li, mase. Pa je, znači, tefsir Ibn Džerira Taberija, koga on izdiktirao iz pamćenja. Ispamćen je izitirao to što zna Allahu ekber naše uleme, što je to bogatstvo koje mi imamo, da ne imamo ništa na zemlji, od ovoga dunjaluka, da imamo te učenjake, te velikane, to bi bilo dobro. I da čovjek ima priliku da se druži sa njima, ne može sa njim sjeti, može sjeti njegovom knjigom, otvrti ono što on pisao svojom rukom, čitati, to je osnov. Bolje da čitaš ono što on napisao, nego da njega vidiš. Jer će ti koristiti ono što je on, jeli, govorio što ima. I drugi tefsir je, naravno, ovome tefsiru se može puno govoriti preći. To je ovako, ovo je malo sramota na ovakav način, 3-4 rečenice govoriti o tefsiru imama Taberi. Međutim, jeli, prilike nam ne dozvoljavaju više od toga i za nas je možda to i dovoljno da znamo samo kakvom se tefsiru radi, da imamo to nekako osunutu predstavu o kakvom se tefsiru, jeli, o kakvom je tefsiru riječ. I drugo je tefsir Ibn Kesira, radijallahu rahimahullahu ta'ala, koji je umro 774. hidžreske godine, koga nazvao tefsiru Kur'an al-Azim, ili tefsir časnog Kur'ana, kaže Sujuti, nije napisan u islamu sličan njemu kada je riječ o ovoj vrstu mačenja Kur'ana. I jeste stvarno, Ibn Kesirov tefsir je nešto posebno. I zato neće danas naći knjigu u arapskom svijetu da nema tefsir Ibn Kesira. Nemoj pitati kad uđeš kod čovjeka u goste, imaš li tefsir Ibn Kesira, naljuči se. To tome me pitaš. Tefsir Ibn Kesira, Rijadu Salihin, ta neka djela koja izgleda da su autori bili posebno izgleda muhlisi, imali posebno, znači, ihlas kada su to pisali, pa je uzvišeni Allah to sačuvao, znači, do naših dana i ostavio, znači, to u srcima ljudi, znači, da imaju, ukazuju poštovanje, znači, prema ovim tefsirima. Nije suviše dug pa da te umori, a nije ni kratak pa da čitaš, a nisi shvatio, nije ti dovoljno pojasnio, nego ti da tačno ono što ti treba. Kako koristi za alima, tako koristi za običnog čovjeka. Naravno, mi što imamo skraćenu verziju, to ona je lijepa i korisna od šeha Rifaija, međutim, to nije tefsir Ibn Kesira. To je neko skratio tefsir šta? Ibn Kesira. Neko je skratio tefsir Ibn Kesira. Ima nagradu za to i to je sigurno korisno djelo, međutim, tefsir Ibn Kesira bi bio u svom originalu nešto drugačiji i bio bi puno drugačiji, duplo veći i slično tako. Pa on prvo spomene tumači ajet sa ajetom, potom spominje hadise, potom spominje mišljenje učenjaka, potom spominje lancima prenosilaca, našto koristi musned imama Ahmeda, vidjet ćete tamo kad čitate imam Ahmed bilježi, jer je znao musned na pamet. Je znao i Buhariju na pamet. Jedne prilike jednog dječaka ispitivao, Buhariju znao taj dječak na pamet, pa ga ispitivao, Ibn Kesir, kaže, jeste, kaže, zna Buhariju na pamet, ali zna i pogriješiti, kaže. Dječak, pa šta ako zna pogriješiti, ne, mora to bolje malo. Mora to biti. Pa su nekada davno učili hadise kao Kur'an, nema da ti od sebe nešto ti, ili kako kaže poslanik sa sebe, pa ti to nešto montiraš ti hadise, krojiš ti nekako. Ima hadis kako jeste, prenesi ga ili nemoj nikako pričati. Dobro.
Pa je nakon toga, znači, spominje mišljenje ashaba tabina i što je bitno, što je Ibn Kesir jako često sudi lancima prenosilaca. Ocjenjuje hadis, ovaj sami hadis, ovaj daif, ovaj hasan, što je velika, velika, znači, vrednost hadisa. Jer hadis, kad ti neko kaže, ne kaže ti njegov lanac prenosa, odnosno njegov stepen ispravnosti, to je za tebe belaj. Jer ti se ne možeš lahko orijentisati, jel tako? Ovaj. Jeli, da li prihvati ili ne prihvati. Isto tako imam Ibn Kesir je govorio, znači, o određenim israelijatima, znači, ukazivao na njihovu slabost i tako dalje. Uglavnom, tefsir Ibn Kesira je poseban, pa tefsir imama Taberija, tefsir Ibn Kesira, tefsir imama Kurtubija, to znači osnovni, ima tu još dosta tefsira koji su pisani nakon toga, ali uglavnom, ko je došao nakon imama Taberija, koristio Taberija. Ko je došao nakon imama Ibn Kesira, koristio Ibn Kesira. Ko je došao nakon imama Kurtubija, koristio njega kao definitivno. Koristio je, znači, njega kao izvor, jer to je bilo ne može zaobići ga nikako, tako, jeste. Pa je to ovaj nešto ukratko o toj nauci, a u našem tefsirskoj nauci. A u našem narodnom predavanju, ono su uzvišeni, Allah poživi, koje će biti za 14 dana. Narodnog puta, neću imati predavanja, nisam tu. Ovaj, pa, znači, za 14 dana, uz Allahovu pomoć, nastavit ćemo, znači, i početi sa surom El-Fatiha, znači, ovaj, po našem, po ustaljenom tom metodu, kako ide autor, ovaj, pa ćemo, znači, početi sa njenim odlikama i, inša Allah, sa nekim njenim značenjima. Allahu Teala, alamu sallallahu ala nabina Muhammed, ala alihi wa sallam.